Biblioteka u Babušnici sada ima mnogo bolje uslove za rad sa korisnicima. Ambijent se još uvek adaptira. Sredstva za rekonstrukciju opština Babušnica dobila je početkom godine na konkursu Ministarstva kulture i informisanja Gradovi u fokusu. Projekat je vredan 3 miliona dinara. Sredstva su namenjena za tekuće popravke i održavanja samih prostorija biblioteke i nabavku polica gde bi se smestio jako obiman knjižni fond ove biblioteke. U toku su završni radovi dopremanje nameštaja i normalno to sad zahteva jedan dobar rad radnika same biblioteke da se urede police, da se ovaj knjige postave na svoja mesta. Inače je do sada urađeno krećenje, gletovanje zidova, klasična ona tekuća održavanja što se tiče unutrašnjosti malo je promenjen ovaj izgled same prostorije, ali kažem ponovo, to je jako lepo izgleda u skladu sa svim standardima koji su propisani za ovakvu jednu ustanovu. U istoj zgradi smeštene su i druge ustanove kulture i njihove prostorije su nedavno renovirane u sklopu rekonstrukcije zgrade Doma kulture. Najznačajnije bilo je uređenje bioskopske sale. Bioskopska sala koja se nalazi u samoj zgradi pruža zaista jedan sada veliki izbor manifestacija koje se mogu organizovati počevo toga da je sala promenjena, kažem, kompletno u smislu zamene sedišta, u smislu ovaj rekonstrukcije same bine, postavljanja zavesa, svega onoga što omogućava ovaj izvođenje programa, tu je i novo ozvučenje i kažem novi bioskopski projektor koji omogućava prikazivanje filmova u ovim savremenim uslovima. U rekonstrukciju zgrade Doma kulture u Babušnici u minule tri godine uloženo je oko 300.000 evra kroz različite projekte, donacije i izdvajanjima iz budžeta opštine.